Odbornici su na današnjoj sednici Skupštine gradske opštine Kostolac usvojili izveštaj o izvršenju budžeta za prvi kvartal ove godine. U periodu od 1.1.2023. godine do 31.3.2023. godine ostvareni su ukupni tekući prihodi i primanja u iznosu od 75.469.000 dinara i ukupno izvršeni rashodi i izdaci u iznosu od 74.979.000 dinara, što znači da je u posmatranom periodu ostvaren budžetski suficit u iznosu od 490.000 dinara, koliko je iznosilo stanje na računima korisnika budžeta gradske opštine Kostolac na dan 31.3.2023. godine. Što se prihoda tiče, ukupni prihodi su od planiranih 393.175.000 dinara, ostvareni 75.469.000 dinara ili 19,19%. Od toga tekući transfer ostvaren je 25,44%, a kapitalni transfer iz grada 5,91%. Izvršenje rashoda iznosi 19,7%. Ukupna planirana sredstva po odnosu kapitalnih ulaganja od planiranih 126.077.000 dinara realizovano je 7.449.000 dinara. Nakon dobre realizacije kapitalnih investicija u prethodnoj godini i u ovoj je nastavljeno istim tempom. Jedan od prioriteta je Prvomajska ulica. Najvažnija, najznačajnija kapitalna investicija, završena je javna nabavka, sklopljen je ugovor, mislim da juče, i ono što nas očekuje u narednom periodu, znači od 7 do 10 dana, početak Prvomajske ulice. Time ćemo u potpunosti sve ono što smo planirali, sve ono što smo pričali pred novu godinu, ono što je bukvalno u budžetu grada Požarevca, krenuti sa Prvomajskom ulicom, možda kažem nešto što je jako bitno, ne samo za ovu godinu, već i za naredne godine, jer time u potpunosti otvaramo centar Kostolca, kao što znate. Nabavka je velika, 58 miliona dinara, mislim da je bez PDV-a, ali mimo toga finansija, ono što Kostolac dobija, otvara se kompletno ceo centar Kostolca. Tu u potpunosti, kao što smo pričali, vezujemo 4 ulice u centru. Znači i Nikole Tesle, koja je bila slepa skoro 40 godina, zatvorena Veljka Dugoševića, sa gornje strane Karađorđeva, Bože Dimitrijević. Ono što je jako bitno, sa otvaranjem te Prvomajske ulice i sa otvaranjem tog prvog kružnog toka kod nas, rasteretit ćemo jedinu prometnu ulicu i najprometniju ulicu, to je Trudbenička prema hotelu Bože Dimitrijević i tako dalje. U narednom periodu očekuje se rekonstrukcija sportskog terena ispred Doma kulturu u Starom Kostolcu, uređenje ulica i trotoara u Kostolcu, priprema plaže Topoljar za narednu sezonu i sređivanje deponija u Klenovniku i Starom Kostolcu.